Prijedlog zakona o prestanku mandata Visokog sudskog i tužilačkog saveta u sadašnjem sastavu koji je u proceduru uputio poslanik SDS-a u predstavničkom domu Dragan Mektić, predviđa da mandat članovima Visokog sudskog i tužilačkog saveta, dakle aktuelnim članovima, prestaje 15. juna 2020. godine, a da su organi koji ga biraju, dakle svi organi, dužni da do 8. juna provedu proceduru za izbor novih članova VSTS-a. Ono što je specifično jeste da su svi ovi rokovi prošli zbog toga što je prijedlog zakona u predstavničkom domu usvojen još u februaru, a evo tek je krajem juna stigao u proceduru u Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. S obzirom na samu delegatsku strukturu u Domu naroda, skoro je izvjesno, naravno ukoliko ne bude nekih iznenađenja, da ovaj prijedlog neće dobiti potrebnu podršku u samom Domu naroda, ali naravno to ostaje da se vidi tokom današnje sjednice. Obrazloženje Dragana Mektića zbog čega u proceduru upućuje ovakav prijedlog jeste da zbog svih afera koje su se dešavala, za koje su bili vezani čelni ljudi Visokog sudskog i tužilačkog savjeta, neophodno je da se vrati povjerenje u pravosuđe. Inače, Visoki sudski i tužilački savjet baš juče je dobio novu potpredsjednicu koja je izabrana umjesto Ružice Jukić. Ono što ću još reći jeste da su kolegijumi, dakle i Doma naroda i zajednički kolegijum oba doma bili održani evo sat vremena nakon što je počela sjednica Doma naroda Bosne i Hercegovine, ali izjava nije bilo. Ono što znamo jeste da su lideri SDA i HDZ-a Bakir Izetbegović i Dragan Čović ranije najavili da će razgovarati o izborima u Mostaru, odnosno o provedbi sporazuma koji je nedavno usvojen, kao i o spornim imenovanjima, to jest imenovanju Selma Cikotića za ministra bezbednosti Bosne i Hercegovine, koji trenutno, kako je najavljeno, nema niti će imati podršku iz HDZ-a. Toliko za ovo javljanje, a mi ostajemo naravno da pratimo sjednicu Doma naroda i sve informacije donosimo u narednim informativnim emisijama.